Rok za podnošenje ostavke aktuelnom predsjedniku boračke organizacije Srpske istekao tačno u podne. Minut poslije, oni koji su zatražili njegovu ostavku na rezervisano mjesto za proteste, odnosno u parku Mladen Stojanović, saopštili su da će, bez obzira na to što se Đurguz oglušio na prozirke boraca, on biti smijenjen, ali nije saopšteno kako. Ako bismo već do ovog trenutka rekli koji je naš plan akcije, ta akcija je osuđena na propast. Glavni razlog za smjenu nije borba za fotelju, nego Ćurguzovo otuđenje, tvrdi Vukotić. Potpunog otuđenja i naravno kada ponižavate druge, a uzdižete sebe, morate očekivati da će to poniženje izazivati i gomilati bijes. Na naš zahtjev za ostavku, dalje Vukotić, Ćurguz izvlači priču kako su protesti u Federaciji BiH prerasli iz socijalnih u političke i da je Republika Srpska ugrožena. Mi BiH vidimo kao jedno nametnuto dvorište sa dvije mirne kuće i tako treba ostati, kategoričan je Vukotić. Da se nemiri onakve vrste neće prenijeti u Republiku Srpsku. I bez obzira na uvodni vojni rječnik, ja vam tvrdim da ćemo mi to odraditi savršeno dostojanstveno. Pantelija Ćurguz se nije javljao na telefon, ali jeste predsjednik predsjedništva boračke organizacije. Kaže, sa socijalnog aspekta protesti su opravdani, a tačka na i u slučaju Ćurguz bit će vrlo brzo stavljena. Izbori su sredinom godine. Lično mislim da se gospodin Pantelija Ćurguz neće kandidovati za novu funkciju boračke organizacije. Nezadovoljni borci očekuju od predsjednika Republike Srpske da pokaže dobru volju i da krene u obračun sa kriminalom i korupcijom, tražeći opoziv ambasadora BiH u Srbiji, bivšeg ministra zdravlja Ranka Škrbića.